Za 1. maj provedi se kao zmaj. Dođi na Kosmaj. Opština Sopot i Jelen pivo vas pozivaju na prolećni prvomajski festival na Kosmaju od 30. aprila do 4. maja 2014. godine. Uz tradicionalne srpske kulinarske specijalitete organizujemo živo svirku, motoskup i dnevni kulturno-umetnički program. Očekuje vas 4 dana fenomenalne zabave. Dođite! Stadion na Kosmaju 30. april od 19 sati pa sve do 4. maja popodne. Više informacija na Facebook stranici Zmaj od Kosmaja. 1. maj. Provedi se kao zmaj. Dođi na Kosmaj.